Višijada je nešto što je želja valjda svakog studenta da ode makar na kratko tamo i da osjeti tu posebnu draž studentskog života. Višijada je naime organizacija susreta studenta svih visokoškolskih ustanova i trenutno je u Sunčevom Bregu 1200 studenta, među njima je i 9 predstavnika, odnosno studenta naše škole. Inače je takmičarskog karaktera, pored raznih oblasti u sportu, jedan segment je i predviđen za nauku, odnosno obrazovanje, gde se naša ekipa od 6 studenata predstavila video igricu, u stvari nije video igrica, to je platforma za računar i tablet, još uvek nije prilagođena za mobilni telefon. Zove se Pametnica žirafica, namenjena je deci sa smetnjama u razvoju. Ima 21 nivo, ali eto, da ne rečem više ja o tome, to će najbolje reći studentkinje kad se vrate, zajedno sa profesorom Aleksandrom Spasićem, sa kim su i radili na ovoj igrici. To je bilo, izlagali su svoj rad juče, drugog dana takmičenja, obzirom da su tamo od 20. do 24. maja i osvojile zavidno prvo mesto. Moram da napomenem da tamo nisu samo studenti iz polja društveno-humanističkih nauka, već su tamo studenti i matematičkih, i informatičkih, i IT tehnologija, i medicine, i svega onog što je danas i tekako aktuelno, i mogu vam reći da smo svi ponosni na njih.